Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 5. maj 2021. godine. Isplata državne pomoći građanima počinje sutra, a pare će prvo dobiti penzioneri, dok će preko sutra novac stići korisnicima socijalne pomoći i onima koji su na izdržavanju zatvorskih kazni. Svi oni će dobiti po 30 evra u dinarskoj protivvrednosti, a drugih 30 evra sledi im u novembru, dok će penzioneri u septembru dobiti po još 50 evra. Ostalim građanima će prvih 30 evra početi da se isplaćuje 12. maja. Vlada Republike Srbije na inicijativu predsjednika Aleksandra Vučića priprema odluku o finansijskoj podršci građanima koji su se vakcinisali protiv COVID-19. Predsjednik je rekao da će pored ranije predviđene pomoći svi iznad 16 godina koji su se vakcinisali ili koji će se vakcinisati do 31. maja dobiti dodatnih 3.000 dinara od države. Rok za prijavu će biti do 15. juna. Prelazimo na informacije u vezi aktuelnog koronavirusa. Prema najnovijim podacima, u Srbiji su registrovane 1402 novozaražene osobe među 12.647 testiranih uzoraka. Bitku sa COVID-om izgubila su još 22 pacijenta, ukupno 6.478 od početka epidemije. Situacija sa koronavirusom u Srbiji je stabilnija, ali stručnjaci i dalje upozoravaju na oprez, a krizni štab za borbu protiv koronavirusa zasedaće sutra u 16 sati. Potvrđeno je RTS-u. Za poslednjih 6 dana uskršnjih i prvomajskih praznika na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je ukupno 56 slučajeva zaraze virusom COVID-19. Smanjio se i broj aktivnih slučajeva, pa on u lokalu iznosi 278. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Epidemiolozi kažu da će se narednih dana pokazati da li će proslava praznika uticati na povećanje broja zaraženih ili će on nastaviti da pada. Trenutni broj zaraženih i aktivno bolesnih u Staropazovačkoj opštini najmanji je od početka godine. Do sada je u opštini Stara Pazova dato 25.000 doza vakcina. Vakcinalni punkt na pazovačkim bazenima radi sa po dve ekipe i jedno je u nedelju na Uskrs bio slobodan dan. Najčešće je revakcinacija u jednoj, a vakcinacija u drugoj smeni. Juče i prekjuče su samo u popodnevnoj smeni revakcinisali po 350 osoba dnevno. Danas prepodne je bila revakcina vakcinama Sinopharm i Pfizer. U Domu zdravlja apeluju da svi koji žele da se vakcinišu prethodno se prijave putem e-uprave i sačekaju poziv, jer vakcinisanje ljudi koji se nisu prijavili stvara nepotrebne gužve i nervozu. A počeo je i proces revakcinacije po mesnim zajednicama Staropazovačke opštine i to pacijenata kojima je bilo teško da dolaze do bazena i koji su u svojim mestima vakcinisani pre 3 nedelje. Direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Aleksandar Seničić je rekao da prijava za vaučere u vrednosti od 5.000 dinara za odmor u Srbiji treba da počne narednih dana, a da se očekuje da ove sezone najveće interesovanje srpskih turista bude za Grčku, Tursku i Egipat, ali i za Crnu Goru koja nema nikakva ograničenja za ulazak stranaca. Seničić je rekao da je dobra vest to što su građani Srbije se odlučili da praznik provedu u Srbiji usled velikih ograničenja, ali i malo vremena. Stigli smo i do sporta. Odbojkašice Stare Pazove pobednice su 56. međunarodnog majskog turnira koji organizuje Odbojkaški savez Beograda. One su u finalnoj utakmici savladale ekipu Beograda sa 3-1 u setovima. Na turniru je učestvovalo 30 ekipa, a ekipu Stare Pazove činile su odbojkašice koje igraju u Omladincu iz Novih Banovaca. Za najboljeg primača na turniru proglašen je kapiten Stare Pazove Una Vajagić, dok je titulu najboljeg
najbolje odbojkašice na ovogodišnjem majskom turniru ponela Nađa Milinković, koja je nažalost finalnu utakmicu završila nakon tri odigrana seta zbog teže povrede. Marko Nikolić, trener ekipe Stare Pazove, je dobio i priznanje za postignute uspehe sa kadetskom i juniorskom ekipom Mladinca. U obe kategorije šampioni su Srbije. Plaketu mu je uručio Nedžad Osmankač, predsjednik trenerske organizacije Odbojkaškog saveza Vojvodine. Sutra promenljivo oblačno vreme, u većini krajeva suvo, samo u brdsko-planinskim predelima retka pojava kratkotrajne kiše. Vetar slab i umeren, severozapadni, posle podne u skretanju na jugoistočni. Jutarnja temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna od 19 na severu i zapadu do 24 stepena na istoku i jugoistoku. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.